Na ovogodišnjem sajmu građevine u Beogradu posebnu pažnju privukla je premijera inovativnog patenta za izgradnju svih vrsta objekata, Q sistema kompanije Quattro Houses. Energetska efikasnost objekata po izuzetno pristupačnoj ceni sa rekordnom brzinom završetka radova postignuta je samom tehnologijom gradnje. Izumitelj patenta, inženjer Jovan Nikolić, dobitnik je prestižne nagrade Lafargea, najveće svetske kompanije za proizvodnju cementa, za jedan od najboljih projekata u oblasti inovativne gradnje u Evropi. Ušteda na računima za održavanje objekata jedna je od glavnih karakteristika ovog patenta budućnosti. Ako vi grejete, recimo, vaš objekat, stan, kuću, za nekih 20.000 dinara, recimo, sa ovom gradnjom, sa ovom tehnologijom, da ste sagradili vaš objekat, tu negde oko 3 do 4.000 bi bilo maksimum. Novim sistemom sedmospratna zgrada se gradi za 90 umesto 365 dana, a kuća od 100 kvadrata za 30 dana. Svi oni koji žele da investiraju, da otvore biznis, njima je potreban prostor. Kad čuju da mogu da dobiju za manje od mjesec dana ili za manje od 2 mjeseca poslovni stambeni prostor, to je za njih veliki motiv da dođu da investiraju. Ovo što Jova radi, ovo što naši ljudi rade, to stvara stimulativni ambijent za buduće investitore. U Srbiji se prošle godine kvadratni metar stanova gradio u proseku za 750 evra, a u prestonici za 950. Cena gradnje je tu negde od 500 evra pa na gore, što bi rekli, u zavisnosti šta kupac želi, šta investitor želi. Mnogi poistovećuju tu cenu, to je skupo, kažu, i tako dalje, s obzirom da postoji cena gradnje i za 350 evra. Međutim, kvalitet je nemerljiv i pritom mi to gradimo ključ u ruke. Kompanija Quattro Houses razmatra izgradnju fabrike u kojoj će se proizvoditi betonski paneli na području opštine Stara Pazova, a početak radova je planiran već u junu. Želim da istaknem da će građanima naše opštine ova investicija doneti oko 200 novih radnih mesta, što nije malo, jer jako je mali broj kompanija koje mogu da se pohvale da su negde otvorili toliki broj radnih mesta na teritoriji Srbije. U zemlji u kojoj je prethodnih godina bilo više objekata kod kojih su rokovi gradnje probijeni od onih izgrađenih na vreme, spremnost kompanije da plati penale za svaki dan kašnjenja može značiti uvođenje novog modela poslovanja.